Apsolutno da sam svjestan šta radim i radim svoj posao časno i pošteno, za razliku od mnogih drugih. A vi možete misliti i pričati šta god volite i šta god želite i šta vam je volje. Medicinski gas, ni jedan privredni subjekat u Republici Srpskoj nema za medicinski gas. Ali i zato naše javne zdravstvene ustanove, kad nabavljaju kiseonik, onda u tenderu piše samo riječ kiseonik, ne pominje se ni industrijski, ne pominje se ni medicinski, ali se pominje čistoća 99,5%, a to je čistoća za medicinski kiseonik. Ako meni ne vjerujete, morate vjerovati vašem direktoru Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine i rješenje koje je izdao firmi TGT Tehnogas AD Laktaši Trn, dozvola za stavljanje lijeka u promet. Agencija za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, razrešavajući po zahtjevu ove firme, izdaje dozvolu za stavljanje lijeka u promet na osnovu člana 37 itd. I kaže, medicinski gas, lijek se primjenjuje u zdravstvenim ustanovama sekundarnog i tercijalnog nivoa. Čistoća 99,5. Potpisao gospodin Zolak. 2017. godine. Problem nastaje 2018. godine, kada gospodin Zolak i njegova agencija pokušava da nametnu novi pravilnik za proizvodnju medicinskog kiseonika. Hvala.